Samo danas besplatno, a nadalje po staroj ceni od 200 dinara, zatvoreni bazeni sportskog centra Džajir otvoreni su za posetioce. Urađeno je puno toga, najpre u prvoj, a sada i u drugoj fazi rekonstrukcije. Posle 26 godina ovaj objekat je dobio jednu novu šansu i mi smo mu produžili život. Moram posebno da istaknem jednu operaciju koja je urađena iznad olimpijskog bazena, gdje smo imali u katastrofalnom stanju čelične konstrukcije. To je bio jedan ogroman posao, verujte, tu sam se najviše plašio. To su tone i tone peska bila u bazenu, da su počeli da zbijaju šalu sa nama da pravimo novu plažu ovde u Nišu. Bazen je obišao i gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Grad je u drugu fazu rekonstrukcije uložio blizu 55 miliona dinara. U okviru toga su urađene, kao što vidite, klima rashladni sistemi, stakleni portali, čelične konstrukcije, krovovi, hidroizolacija, deo vodovodne mreže, deo kanalizacione mreže, deo, koliko sam razumeo, i ovog dela koji se odnosi na elektrosistem, odnosno elektromrežu unutrašnju. Tako da to je ta vrednost i spremni smo da i u narednom periodu ulažemo u sportski centar. Ono što nije završeno u prve dve, uradit će se naredne godine. A to je između ostalo kompletna zamena portala kako bi se povećala energetska efikasnost. Do sada je u obnovu zatvorenih bazena uloženo ukupno 110 miliona, a za kompletnu sanaciju potrebno je još 250 miliona dinara.